koji se mora reći da nisu svi bili Srbi, ali su svi uglavnom pravdi borili. I dali su svoj život za svoju otadžbinu i za prijatelje svoje. Niko od njih nije uzeo. Bili su daleko nadmašeni brojčano. Mogu bi se reći da je to na neki način bio masakr, jer na toliki broj aviona nije se mogli činiti Bog zna šta. Međutim, svi su se borili hrabro do kraja posljednjeg veka. Dali su primjer kako se služi svojoj otadžbini, svom narodu, kako se daje život svoj za prijatelje svoje. Takvih primjera imamo sjajno u našoj istoriji. Ne sjajno, nego mnoštvo. Kada malo bolje posmatramo, naša istorija jeste najvećim dijelom mučenička. To je ono na što smo mi sami priznali. Ne možemo bežati od krsta svoga. I taj naš krst treba da nosimo. Taj naš krst treba da nosimo pre svega, ako nismo prizvani na više od ovih herojskih dela, da budemo heroji u svakodnevnom životu. Da se borimo herojski sa svim iskušenjima koja nam nadolaze i sa svim onim iskušenjima koja su nas pritisli. Jer, evo, imamo primjer kroz našu istoriju mnoštva sinova i kćeri našeg roda koji su dali ono najvrednije što su imali, a to je život svoj. Položili su duše svoje za prijatelje svoje, za bližnje svoje. Dali su svoj život za Gospoda. Kada služimo drugima, Hristu služimo. Kada vidimo brata svoga, vidimo Hrista svoga. Kada vidimo sestru svoju, vidimo Hrista. Kada vidimo komšiju, kada vidimo kolegu na poslu, vidimo Hrista. I zaista neka bi Gospod dao da budemo dosledni naslednici sinova i kćeri našeg roda, koji su sa verom i ljubavlju činili sve ono što su mogli. Nekada na mogućnosti nisu velike, ali naše je da učinimo ono što možemo u datom trenutku. Ako damo svoj maksimum, koji idemo čistog srca i čiste savjesti, učinili smo ono što smo trebali, verujem da nas se Hristos neće postidjeti, da se mi nećemo postidjeti na strašnu sudu Gospodu. Neka bi Gospod dao da zaista budemo dosledni naslednici sinova i kćeri našeg roda, a setite se u svojim molitvama nezaboravnih junaka i Jugoslovenskog kraljevskog vazduhoplovstva i svih onih nevinih civilnih žrtava kojih je uvek bilo kroz našu istoriju i to je jedna konstanta u našem životu, jer naš narod svojim mučeništvom svedoči Hrista. Pitate nekoga, Grci imaju lepotu bogosluženja, Rusi imaju pobožnost,
Jakona Lakom, koga malo pre pomenu smo, Srb je Hristov, raduje se smrti. Ali ne radujemo se mi smrti kao kraj, nego se radujemo u prelasku u život večni, u naručje Gospoda našeg. Neka bi Gospod dao da budemo svedoci Hristovi, da budemo dosljedni, da stojimo sa desne strane Gospoda i Boga i spasa našega Isusa Hrista. Hristos